Proizvodnja NutriBoosta krenula je prošle godine i to je upravo jedan novi projekat na kojem je radio stručni tim kompanije Elixir. Kompanija Elixir ove godine prvi put nastupa na danima polja sa organizacijom Dunav Soje, sa ciljem upravo da prezentujemo poljoprivrednim proizvođačima naše proizvode, u ovom slučaju konkretno liniju mikrogranulisanih đubriva na čelu sa formulacijom NutriBoost. Ono što je suština uopšte mikrogranulisanih đubriva jeste da deponujemo adekvatne količine fosfora u početnim fazama rasta i razvića biljaka i na taj način stimulišemo jedan snažan rast i razvoj korenovog sistema. Takve biljke uvek su spremne, odnosno mogu da ostvare potencijale u povećanju prinosa, a ujedno što je ono vrlo bitno da kod tih biljaka se ostvaruje i stabilnost primena, posmatrajući naročito godine koje su klimatski različite. U formulaciji NutriBoost u procesu proizvodnje implementiran jedan poseban dodatak koji sprečava reakciju primenjenog fosfora u zemljištu iz ove formulacije sa drugim elementima, odnosno sprečava njegovu blokadu. Sprečavanjem blokade fosfora omogućujemo veću efikasnost i usvojivost ovog elementa koje je presudno upravo za početne faze rasta i razvića i razvoj jednog snažnog i moćnog korenovog sistema koji obezbeđuje biljkama da naravno efikasnije koriste kako postojeće rezerve vode, tako i hranimo u zemljištu, uslovljavajući naravno podizanje i kvaliteta i visine prinosa. Ono što bi istakao da povećanjem prinosa kreće se od 6 do 10%, u zavisnosti opet naravno od agroekoloških uslova, sorte, hibrida, naravno i biljne vrste koje se gaja, naravno i od same agrotehnike.